10 godina naša škola je aktivna u oblasti učeničkog preduzetništva, što kroz predmet i teorijsku nastavu, što kroz aktivnosti tih kompanija na različitim takmičenjima. Pa evo tako i ove godine, sutra nas očekuje regionalno takmičenje učeničkih kompanija. Mi smo se pripremali, dakle učenici imaju svoju kompaniju, svoj proizvod su pravili i sve ono što prati to takmičenje, dakle pisanje kompanijskog izveštaja, reklame i tako jedno. Dakle, to je jedno takmičenje gde učenici imaju svoju kompaniju i glume, da kažem tako, znači predstavljaju kao pravo preduzeće. Znači, treba da imaju sve aktivnosti koje ima jedno pravo preduzeće. Do regionalnog takmičenja se stiže tako što, kažem, mi smo kao škola već u programu Junior Achievementa već više i više od 10 godina i samim tim kao škola, pošto smo u tom programu, mi se pojavljujemo i na svim takmičenjima koje želimo i na kojima za koje smo odradili taj program, pa tako i sutra. Znači, ovo takmičenje učeničkih kompanija nijedno do sad nismo popustili. Uvek smo i dobro prošli, pokazali su se kompanije kao dobre, učenici se dosta angažuju i to im je jako interesantno. Znači, taj deo je njima posebno zanimljiv kada oni i prave proizvode, imaju i ovaj deo, znači, da formiraju cene, da rade i postaju kao pravo preduzeće.